Pretežno sunčano i toplo danas u našem gradu. Jutarnja temperatura iznosila je 6, tokom dana do 15 stepeni. Slab južni vetar duva brzinom do 2 metra u sekundi. Vazdušni pritisak je malo povišen u odnosu na normalu i iznosi 1008 milibara. Sutra vedro, sunčano i još toplije. Jutro će osvanuti uz temperaturu od 7, tokom dana živa u termometru dostići će i 20 stepeni. Duvaće umeren južni vetar brzinom do 5 metara u sekundi. Vazdušni pritisak i dalje malo povišen. U Institutu za ratarstvo i povrtarstvo navode da su vremenske prilike i topli dani u prethodnom periodu uticali da voćne vrste krenu sa vegetacijom, a ono što je trenutno aktuelno jeste rezidba voćaka. Ono što je sada aktuelno, to je rezidba voćaka u nekim regionima zbog duge i oštre zime, dosta kasni, potrebno uraditi rezidbu jabučastih, a zatim kostića i voćnih prsta. Znači, nismo zakasnili sve do cvetanja, ali upravo ovim redom, znači prvo jabučasto, a zatim kostića i voćne vrste. U narednih 5 dana očekuje nas pretežno sunčano vreme bez padavina. Jutarnje temperature kretaće se u intervalu od 4 do 7 stepeni, dok će dnevne dostizati i do 20 stepeni Celzijusove skale. Najtopliji dan u narednih 5 biće utorak sa 20, dok će najhladnije biti u sredu sa 10. Biometeorološka situacija može imati relativno povoljan uticaj na hronično obolele i osetljive osobe, ali se izvestan oprez ipak savetuje srčanim bolesnicima. Meteoropatske reakcije su moguće u blažoj formi.